I današnja sednica Skupštine opštine Aranđelovac sa dnevnim redom od 30 tačaka protekla je u višesatnoj raspravi. Na samom početku donete su odluke o potvrđivanju mandata odbornicima Sanji Prodanović i Goranu Dragojeviću, kao i odluka o prestanku mandata odborniku Ratku Nikoliću. Odbornici su razmatrali izveštaj o izvršenju odluke o budžetu za period od 1. januara do 30. juna ove godine, koji je obrazložila članica opštinskog veća za budžet i finansije Marina Ivanović. Što se tiče planiranih i ostvarenih prihoda, planirani prihodi iz svih izvora finansiranja sa 36. u odluci o budžetu iznose 2 milijarde 272 miliona, a izvršeno je 1 milijardu 29 miliona. Procenat izvršenja je 45,31. Što se tiče rashoda, planirani rashodi su takođe, znači budžet mora da bude u ravnoteži, 2 milijarde 272 miliona, izvršeno je 993 miliona, to je 43,73% za 6 meseci. Tekući rashodi su izvršeni u procentualno 42,25%, a kapitalni rashodi u iznosu od 46,40% u odnosu na plan. Na odluku o izvršenju opštinskog budžeta u prvih 6 meseci ove godine zamerke su između ostalih izneli odbornici Slobodan Jaredić, Milan Švabić i Ognjen Zečević. 85% je izvršena asfaltiranje ulica u gradu. 90% je izvršeno asfaltiranje lokalnih puteva. I 57% samo trotoari i staze oko zgrada. Znači, ceo budžet je na 42,3%, ove stavke su na 95%. Stigle su za naplatu u junu, znači fakturisane su najkasnije u maju. Znači, posao urađen u aprilu. A šta je bilo u aprilu? U aprilu su bili izbori. Sav budžet, gospodo, predviđen za renoviranje puteva, znači sad ako se pojavi rupa i treba da se izvrši sanacija, nema para u budžetu, zato što su novac potrošen u izbornoj kampanji. Preneti prihodi iz ranijeg perioda 125 miliona 811 779 dinara. Kad umanjimo ukupno ostvarene prihode, gde su ovi ušli 125 miliona, onda je budžet 903 miliona i 931 009 dinara. Prema tome, kad pogledamo koliko su ukupno ostvareni rashodi, budžet za 2022. godinu sa šestomesečnim obračunom je u minusu 89 milijona 918 634 dinara. Što se tiče kapitalnih projekata, imamo ovde dugo pominjeni tu čuvenu izgradnju avantura parka, izvršenje nula, dakle ništa. Imamo dugo pominjeno izgradnju objekta za decu ometenu u razvoju, 30 milijuna 600.000 predviđeno, izvršenje 0%, ništa. Izrada projekta, samo projekta otvorenog bazena, planirano 3 miliona, izvršenje 0. Ono što je još jako interesantno ovde, ali ću ipak ići po redu s obzirom da imam vremena, jeste, ovde se pominje neka projektna dokumentacija, tačka 9, ne zna se koja, predviđeno 2 miliona 800, ok. Projekat rekonstrukcije objekta staro zdanje, koji se toliko godina priča o tome, 17 miliona, predviđeno, izvršenje opet nula. Odbornici iz Skupštine opštine Aranđelovac usvojili su odluku o utvrđivanju mera za prevenciju nasilja i zlostavljanja u osnovnim i srednjim školama na teritoriji opštine Aranđelovac, uz sugestiju pojedinih odbornika da se posebno obrati pažnja na sve prisutnije oblike verbalnog i digitalnog nasilja. Zatim je usledila rasprava o izveštaju o poslovanju javnokomunalnog preduzeća Bukulja za prošlu godinu, koji je predstavio direktor tog preduzeća Milan Jaćimović. On je rekao da se najvažnije ulaganje u prošloj godini odnosi na unapređenje sistema vodosnabdevanja, zbog čega su obezbeđene stabilne zalihe vode, pa opština Aranđelovac za razliku od mnogih drugih ovog leta nema restrikcije vode. Ovom prilikom objasnio je zbog čega je došlo do povećanja cena komunalnih usluga. Povećanje cena komunalnih usluga je predloženo najviše zbog nestabilnog tržišta, povećanje električne energije, goriva, svih mogućih osnovnih sredstava, kao što znate. Dodatni prihod koji smo ostvarili na taj način smo morali
da preraspodredimo na osnovni materijal, to su cevi, vodovod, građevinski materijal, na rezervne delove, pogotovo za rezervne delove za filter stanicu, moramo držati filter stanicu maksimalno sposobno, jer to je ono što će nas držati, verujte, kada se spuste svi nivoji na akumulacijama, jedino što nas deli je dobra, kvalitetna filter stanica do odlične vode. Imali smo rashode, praktično povećali smo rashode za gorivo, za struju, imali smo povećanje mase zarada zbog nove delatnosti zoohigijene. Posle kritika pojedinih odbornika koje su se odnosile na probleme gubitka vode u mreži, problem azbestnih cevi, problem odnošenja smeća u selima, kao i stanje zelene pijace, o radu javno-komunalnog preduzeća Bukulja govorio je i predsjednik opštine Bojan Radović. Kada pričamo o gubicima, nije realno da pričamo o tome da gubici treba da budu 10 i 15%. Oni mogu u idealnom slučaju da budu možda negde oko 30%, kao što je to na nivou razvijenih zemalja. Imali smo 63, sada je nešto preko 40. Znači, to nije moguće, nije realno i nikako to ne treba da bude nešto što bi trebalo da ospori realizaciju velikog projekta Kačer, za koji imamo građevinsku dozvolu. Samo jedan podatak uzmite u obzir, da smo jedina opština u okruženju koja nema restrikcije vode. Jedina opština. Naš sistem je izuzetno skup za vodosnabdevanje. Samo struja je na godišnjem nivou 100 miliona dinara. Izuzetno. Imamo jedan od najskupljih sistema vodosnabdevanja. I to je nešto što izuzetno opterećuje cenu vode, odnosno javno-komunalnih usluga, i što opterećuje javno-komunalno preduzeće Bukulja. Oni mora da obezbede tih 100 miliona dinara, a kada povećaju cenu vode zato što je povećana struja, niko to ne vidi i svi se ljute i nema tu opravdanja. Na sednici se moglo čuti da je u pripremi dugo očekivani i više puta najavljivani projekat rekonstrukcije Aranđelovačke zelene pijace, kao i da će prostor nekadašnje stočne pijace uskoro dobiti novu namenu. U nastavku sednice usvojena je odluka o davanju saglasnosti na izveštaj o poslovanju javno-komunalnog preduzeća Zelenilo za 2021. godinu. Posle maratonske rasprave, predsjednik Skupštine opštine Aranđelovac Nikola Obradović doneo je odluku da se sednica prekine i nastavi drugog dana. Njegov predlog je da to bude u četvrtak, 1. septembra, a konačna odluka biće doneta nakon razgovora sa odborničkim grupama.